U posljednje vreme, svetski, a posebno regionalni mediji, sa velikom pažnjom prate modernizaciju vojske Srbije. Relevantni međunarodni instituti ističu da je Srbija povećala uvoz naoružanja za 195%, a poređenja radi, evropske NATO članice su uvećale uvoz za 143%, dok je svetski globalni prosek samo 9,2%. Analitičari ističu da je Srbija nabavkom naoružanja potvrdila vojnu neutralnost, nabavljajući oružje sa različitih strana sveta. Srbija je u prethodnom periodu od Rusije kupila helikoptere Mi-35M i Mi-17, poznatije kao đavolja kočija, PVO sistem Pancir S1 i dobila tenkove. Ipak, Kina je primarni dobavljač Srbiji. Srbija posjeduje kineske rakete CM400, ali i dronove, radare, kao i FH-3 PVO sisteme. Takođe, Srbija je poručila i zapadno naoružanje, kao što su avioni Rafale i Airbus helikopteri. Najzanimljivija je saradnja sa Izraelom, koja podrazumeva nabavku njihovog veoma moćnog naoružanja, ali i zajedničke proizvodnje izviđačkih i borbenih dronova. Naravno, Srbija povećava i unapređuje sopstvenu proizvodnju naoružanja, te se u vojsci koriste i Lazar, Miloš, Nora, Oganj i drugo naoružanje naše proizvodnje. Reuters navodi da Srbija izdvaja 3% svog bruto domaćeg proizvoda za nabavku naoružanja, što je, kako navode, relativno visoko za zemlju te veličine. Ipak, Srbija neretko izdvaja i više od 6% svog bruto domaćeg proizvoda za nabavku naoružanja, što je itekako respektabilna brojka.